Danas će biti uručeno po jedno motorno vozilo Domu zdravlja Rožaje i Odjeljenju bezbjednosti Rožaje. Ovom prilikom se u ime građana Rožaja i u ime lokalne uprave Rožaje srdačno zahvaljujem na donacijama. A sada mi dozvolite da dam riječ predsjedniku opštine Rožaje, gospodinu Ejupu Nurkoviću. Predsjedniče, izvolite. Poštovani građani, dozvolite da vas srdačno u ime lokalne uprave i svoje lično ime poslanim, pozdravim i da vam kažem razlog današnjeg okupljanja je taj da imamo danas važne goste iz ambasadora Republike Turske u Podgorici i koordinatora, odnosno šefa razvojne agencije TIKA. Povod našeg druženja je taj što su oni odlučili da doniraju lokalnoj upravi, odnosno odjeljenju bezbednosti i domu zdravlja dva auta. Ja u ime svoje, u ime lokalne uprave, u ime građana opštine Rožaje želim da im se srdečno zahvalim i da kažem da ovo nije jedina donacija od te agencije i Republike Turske. Znate da od osnivanja do danas agencija razvojna TIKA je Rožajama donirala preko 2 miliona. U ime svoje, u ime opštine i u ime građana želim da im se zahvalim i da kažem da donacija u narednom periodu će biti još veća. Danas smo imali razgovore i obećali smo, odnosno mi kao lokalna uprava smo aplicirali sa više projekata. Projekat koji je na razmatranje od agencije TIKA je dečiji vrtić i ostale investicije kao što je rekonstrukcija naše zgrade i sve druge donacije će biti planom tretirane u 2016-2017. Godini. Tako da očekujem veće donacije u narednom periodu. Također smo danas dogovarali da razvijemo veću saradnju na privrednom planu, tako da očekujemo privredne kompanije Republike Turske da budu prisutne u Rožajima i u Crnoj Gori. U to ime se ja zahvaljujem i želim dugoročnu upornu saradnju. Hvala svima. Da vam se zahvalim na donaciji koju ste učinili za odjeljenje bezbjednosti Rožaje. Da napomenem da ovo nije prva donacija koja se dodelio ovom odjeljenju bezbjednosti. Prije toga smo imali donaciju četvorotočkaša kvada takozvanog, koji je u mnogim nevoljama ovim građanima pomogao spasavajući ih iz određenih snježnih nanosa i elementarnih nepogoda. Mi smo vam na tome neizmjerno zahvalni i ovo vozilo koje dobijemo bit će u službi naših građana, namjenski ćemo ga koristiti i bit ćemo vam zahvalni. Poštovani građani, koristim priliku da vas sve pozdravim. Pozdravljam ambasadora Turske u Crnoj Gori, koordinatora TIKE, predsjednika opštine sa svojim saradnicima. Koristim priliku da se zahvalim na donaciji koja nije prva Domu zdravlja. Mi smo imali dvije velike donacije u zadnjih 5 godina u Domu zdravlja, što je poboljšalo uslove za radnike koji rade u Domu zdravlja, a i za sve građane koji koriste naše usluge u Domu zdravlja. Poznato vam je da je Turska agencija TIKA prije 5 godina donirala Domu zdravlja celokupnu opremu na ginekološko-akušerskom odjeljenju i sve građevinske radove. Prošle godine je opremila očnu ambulantu sa najsavremenijom tehnikom koja se trenutno koristi u oftalmologiji i ovo je velika donacija da vi sutra koriste auto koje je savremene tehnologije sa svom opremom koja posjeduje. Sayın Büyükelçim, poštovani ambasadore, Sayın Belediye Başkanımız, poštovani predsjedniče opštine, Emniyet Müdürümüz ve Sağlık Ocağı Müdürümüz, poštovani direktore Centra za bezbjednost Rožaje i direktore Doma zdravlja, Emniyet Genel Müdürlüğümüzün merkezindeki Podgorica'dan buraya teşrif eden değerli temsilcileri ve Beran Emniyet Müdürümüz, kao i predstavnici Uprave Policije Crne Gore koji su došli iz Podgorice danas, ve siz sayın Rožaje halkı, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. I selamim kompletan narod grada Rožaja. Sa poštovanjem. Rožaje bizim için gerçekten çok farklı ve çok ayrı bir yere sahip. Za nas Rožaje ima jedno veoma važnu poziciju i važno mjesto. Bizim sizlere ne kadar değer verdiğimizi bildiğinizi tahmin ediyorum. Sizlerin de aynı değeri bize gösterdiğiniz için, buraya geldiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
i želim da vam se zahvalim zato što ste došli ovde i što dijelimo zajedničke vrijednosti. Bugün burada sağlık ocağına son teknoloji donanımlı bir ambulans ve Rojai'nin güvenliği için, emniyeti için bu özellikle kar-kır şartlarında sizlere en iyi hizmete ulaştırmaları için bir tane 4x4 araç hibesi gerçekleştiriyoruz. Danas smo se okupili ovde da izvršimo primopredaju ambulantnog vozila koje je opremljeno kompletnom najmodernijom tehnologijom kao i jednog terenskog vozila koje će služiti odjeljenju bezbjednosti Rožaja. TİKA olarak her şeyden önce insana hizmeti, insanların yaşam standartlarını, hizmet standartlarını yükseltmeyi kendimize hedef olarak belirlemiş bulunuyoruz. I mi kao organizacija TİKA imamo za cilj da pospješimo generalni standard stanovništva i na neki način poboljšavamo njihove uslove života. Ulçin'den Bar'a kadar, Biolopoli'den Plevli'ye kadar, Karadağ'ın, Moykovac'tan Kolaşin'e kadar, Karadağ'ın bütün bölgelerinde biz TİKA olarak varız ve var olmaya devam edeceğiz. Tursk TİKA se nalazi u svim gradovima Crne Gore, počevši od Ulcinja do Bara, do Rožaja, Bijelog Polja, Kolašina, Mojkovca, Žabljaka, znači Cetinja, prisutni smo u svim gradovima Crne Gore. Bu arada Rožaje'de geçen sene içerisinde tamamlamış olduğumuz medresemiz, yine restorasyonu yaptığımız şehitliğimiz, yine tadilatlarını ve inşaatlarını tamamladığımız camilerimiz, okullarımız var. Bunları tek tek zikretmek istemiyorum. Hepiniz bunları biliyorsunuz. Ama şunu da bilmenizi tekrardan, şunu da tekrardan ifade etmek isterim ki bizim Rojaje'ye bundan sonraki desteklerimiz de artarak devam edecek. Vjerovatno svi ste upoznati sa donacijama koje je prošle godine izvršila naša agencija u Rožajama od medrese do renovacije džamija do drugih infrastrukturnih projekta i samo želim još jedno da istaknem da naša pomoć će i u narednom periodu biti tu. Ben bu soğukta çok fazla uzatmadan buraya geldiğiniz için bize destek olduğunuz için tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum, saygılar sunuyorum. I želim da se zahvalim svima vama koji ste došli danas ovde da nas podržite i da budete sa nama. Hvala vam. Sayın Belediye Başkanım. Poštovani predsjedniče opštine. Sayın Emniyet Müdürüm. Poštovani direktore uprave policije. Sayın Sağlık Müdürüm. Poštovani direktore doma zdravlja. Diğer emniyet görevlileri. I drugi visoki predstavnici uprave policije. Çok değerli, dürüst, çalışkan Rožaja halk. I mnogo vrijedni i pošteni narode Rožaja. Karadağ'da bulunmaktan ve bu vesileyle de Rožaja'da bulunmaktan dolayı gururluyum. I želim da izrazim, da kažem, veoma mi je drago što sam danas prisutan u Crnoj Gori, takođe i u Rožajama. Size Türk halkının, Türk devletinin sevgilerini, saygılarını getirdim. I nosim vam pozdrave iz države Turske i selame. Halkın ihtiyaçlarının karşılanması toplum barışı ve huzur açısından çok önemlidir. Za stabilnost jedne države veoma je bitna, znači, pomoć u svakom vidu. Böyle bir imkan bulabildiğimiz için kendimizi çok şanslı addediyoruz, Türkiye olarak. I mi kao Turska mogu da kažem da imamo sreću zato što smo u situaciji da pomognemo. Bu soğukta sizi çok fazla tutmak istemiyorum. Katıldığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Ne želim da vas dalje zadržavam na ovoj planoći i puno vas pozdravljam i Allah ti emanet. Siz buyurun,
hangisini görürsünüz? Emniyet aracı. Emniyet aracı. Emniyet. Evo da otvorimo da vidimo što smo kupili. Ako se pali. Valjali što? Dobro, dobro. Ne mi daš ovo za nikad. Mjesec dana pa se vruću. Da. Pali ga. Razlog današnje posete našoj opštini je donacija dva motorna vozila. Kako ste vidjeli, mi smo prije uključivanja ovih vozila imali razgovore sa uvaženim sadom i prezidentom TIKE da izrazimo zadovoljstvo za današnje investicije i donacije ulaganja naše opštine koje su po našoj evidenciji preko 2 milijuna eura. Počevo od cijevi za vodovod, određenih objekata, doma zdravlja, određenih vozila i opreme i ulaganju u škole, osnovne i srednjeg obrazovanja. I govorili smo da našu dobru saradnju istorijsku povežemo još jače za ulaganje privrednih kompanija Republike Turske koje žele da ulažu u našem gradu, u našoj Crnoj Gori. Znate da ovih dana smo potpisali ugovor s vladom da je jedna renomirana kompanija Sandžak Imobilija kupila fabriku remedina elemenata gdje treba da uposli ovih mjeseci za 3 godine 160 radnika. Također smo izrazili zadovoljstvo da dio ovih kompanija žele da također da ulažu u našu opštinu i mi smo kao lokalna uprava izrazili želju da sve fabrike koje Roža ima, a nisu u funkciji, da im damo na raspolaganje da mogu da ulože svoj kapital u našu opštinu. Također ambasador je izrazio želju da će da prenese tim kompanijama koji žele da ulažu, da ima izinteresovanje da pojačavamo tu saradnju u prirodnom planu i da bude koristi za njihove firme i za Rožaje, za Crnu Goru, za naše građane.